Grad Sombor danas je bogatiji za novu laboratoriju. Svoj ogranak u našem gradu otvorila je Aqualab laboratorija, koja u svojoj ponudi ima najširu paletu laboratorijskih analiza uz mogućnost rada onih analiza koje niko ne radi u Srbiji i regionu, zahvaljujući njihovim strateškim partnerima iz Nemačke, Danske, Francuske i Hong Konga. Laboratorija Aqualab u Somboru, to je Aqualab 65, je deo jednog ogromnog sistema laboratorija gde ih u našoj zemlji ima negde oko 90, imamo 10 laboratorija u Republici Srpskoj. Radimo negde oko 4000 analiza. To su analize vezane za biohemiju, za hematologiju, za imunohemiju, molekularnu biologiju, citopatologiju, genetiku, znači sve oblasti laboratorijskog istraživanja su prisutna kod nas. Mi smo možda posebno različiti od možda drugih sistema, a vidim da su neki prisutni ovde u Somboru, što zaista posebno smo se bazirali na visoko specifične analize koje u saradnji normalno njih radimo nešto kod nas, nešto radimo sa našim prijateljskim i saradničkim laboratorijama kao što je Synlab sistem u Nemačkoj koji je jedan ogroman sistem, tako da mislim da će Somborci, zahvaljujući Aqualabu, normalno oni imaju svoje laboratorije kako u bolnici, tako isto ovde, moći da dobiju zaista jedan jako široki spektar analiza koje su potrebne lekarima za lečenje. Mogu vam reći da posebnu pažnju obraćamo upravo na to da u svim laboratorijama koje pripadaju našem sistemu se radi na jedan određeni način i po određenim standardima koji su uspostavljeni i procesima standardizacije i akreditacije. Tako da i ova novo otvorena laboratorija u Somboru upravo će raditi po tim ustaljenim principima prakse koji se radi i u centralnoj laboratoriji u Beogradu i svim do sada otvorenim. Naime, u posljednjih 20 godina koliko postoje Aqualab laboratorije, one su počele sa primjenom dobre laboratorijske prakse, zatim je tu već dugi niz godina se radi sertifikacija laboratorija po standardu ISO 9001. Unazad 2 godine naše laboratorije su akreditovane i po AZUS-u, to je standard koji sprovodi Agencija za AZUS, Agencija za zdravstvene ustanove, akreditaciju zdravstvenih ustanova Srbije, i kada je bilo početno ocenjivanje, naša laboratorija je imala najbolje ocene, tako da je dobila akreditaciju na maksimalnih 7 godina. Ali ono što bih posebno istakla, to je da smo u toku ove godine dobili još jedan sertifikat po još jednom standardu, to je standard NISO 15189 i njega naglašavam posebno zato što je on baš za medicinske laboratorije. To je međunarodni standard koji ima jako visoke kriterijume i mi smo u toku svog rada ispunili te kriterijume, tako da smo ove godine prošli ocenjivanje od strane akreditacionog tela Srbije koje u našoj zemlji vrši te procese akreditacije i u avgustu mesecu smo dobili i sertifikat po standardu 15189, što ima mali broj laboratorija, medicinskih laboratorija u našoj zemlji. Tokom celog dana svečanog otvaranja zainteresovani građani mogu gratis da odrade kompletnu krvnu sliku, glukozu, holesterol i trigliceride.